Kosovo je na forumu za ubrzanje konkurencije i inovacija u Albaniji predstavljeno fusnotom i zvezdicom prenosi Kosev. Zvezdica označava neprejudiciranje statusa u skladu sa rezolucijom 1244 Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija i mišljenjem Međunarodnog suda pravde. Forumu je prisustvovala kosovska ministarka privrede Rozete Hajdarija. Pojedini prištinski mediji pišu da se u Albaniji desio još jedan skandal i da je Kosovo predstavljeno za stolom sa fusnotom, kako to želi Srbija. Ovaj okrugli sto su organizovali Savete za regionalnu saradnju i Svetski ekonomski forum. Forumu je prisustvovao albanski premijer Edi Rama i drugi političari u regionu. Indeks Online i Gazeta Ekspres podsjećaju da je Albin Kurti pre nego što je postao premijer kritikovao predstavljanje Kosova sa zvezdicom. Dakle, manje smo nego država, manje nego nezavisni. Ova vlada je prihvatila fusnotu koja nam osporava nezavisnost i sklonila je reč Republika iz naziva zemlje. Podsećaju na Kurtijevu izjavu sa jedne od sednica Kosovske skupštine iz 2012. To da li će Kosovo biti predstavljeno zvezdicom ili ne, godinama unazad, jedan je od kamena spoticanja u odnosima Beograda i Prištine. Prištinska strana je više puta napuštala konferencije i skupove kada je Kosovo bilo predstavljeno fusnotom. Sa druge strane, predstavnici Beograda su otkazivali učešće na konferencijama ili ih napuštali ako se Kosovo predstavi bez fusnote i zvezdice, jer Priština nije poštovala ono što je dogovoreno briselskim dijalogom. Thank you.